Sustav prikaza informacija na vjetrobranskom staklu prikazuje sliku u vidnom polju vozača na virtualnoj udaljenosti od 2 metra. Pa, bez skidanja pogleda s ceste, vozač može pristupiti informacijama o vožnji i navigaciji, kao što je trenutačna brzina, navigacijski sustav, upozorenje o prekoračenoj brzini i značajke pomoći u vožnji. Preklopni zaslon s prikazom informacija o vožnji u boji visoke razlučivosti aktivira se kod pokretanja motora, a zatvara kod isključivanja motora. Ergonomski je jednostavan i intuitivan korištenjem simbola i piktograma. Visina informacija na zaslonu može se prilagoditi na višefunkcijskom zaslonu,